Direktor javne ustanove Dječji vrtić Bambi iz Rogatice, Nataša Duvnjak, naglasila je dobru saradnju sa vrtićem iz Sokolca i istakla da je cilj druženja mališana razvijanje drugarskih odnosa među djecom. Evo ova nedjelja jeste sva u znaku djeteta, drugarstvo čuvajmo, ljubav njegujmo, slogan pod kojim sprovodimo aktivnosti u ovoj nedjelji. Evo danas drugari iz predškolske ustanove sa Sokolca da nam uzvrate posjetu jer mi smo bili kod njih prije desetak dana na prelijepoj Romani. Evo i mi danas imamo priliku da ih ugostimo u našoj Zilčini, ako Bog da u neko dogledno vrijeme pa i na Boriku. Ovo su sve aktivnosti kojima skrećemo pažnju prvenstveno na drugarstvo, na saradničke odnose između ove dvije predškolske ustanove, a evo i da razvijamo te partnerske odnose i naravno što je i cilj ove dečine. Mirjana Subašić, vršilac dužnosti direktora ustanove za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Sokolac, zahvalila je domaćinima na gostoprimstvu i izrazila nadu da će i u buduće nastaviti uspješnu saradnju. Kao što je Nataša i pomenula, tema Dječje nedelje ove godine glasi drugarstvo, čuvajmo ljubav, njegujmo. S tim u vezi danas smo posjetili naše drugare, prije nekih desetak dana oni su bili naši gosti na Romaniji gdje smo zajedno sa članovima planinarskog društva Glasina Sokolac organizovali jedan manji pohod naše dječice na Romaniji, tako da evo danas smo ovdje u posjeti. Ovom prilikom želim da se zahvalim organizatoru i našim domaćinima i nadam se da ćemo u buduće nastaviti saradnju ovako ovim temama. Mališani oduševljeni ambijentom i prirodom u kompleksu seoskog turizma Brkić u Zilčini, ali i druženjem sa drugarima iz susjedne opštine. Ja imam 4 godine i zovem se Natalija i baš mi ovdje lijepo za drugarima. Ja sam Petar, ja se prezivam Zimanić i imam 4 godine i po mama, tata su na poslu. Ja malo ovdje dođo ovdje da se igram. S kim se igraš danas? Ok Sokolca, onda malo da se igram pa tako. Dječja nedjelja u Republici Srpskoj obilježava se svake godine prema programu koji donosi ministar zdravlja i socijalne zaštite, brojnim aktivnostima i manifestacijama na nivou Republike Srpske, lokalnih zajednica i ustanovama za djecu.